Poštovani gledalci Radio Televizije Gradiška, dobro veče i dobrodošli u 53. izdanje sportske emisije Tempo. I večeras za vas smo pripremili mnoštvo sportskih informacija. Vidjet ćete naravno još jedno izdanje naše rubrike Prvi Tempo, tri prijedloga za najbolji potez sedmice. Svakako pred kraj emisije posvetit ćemo pažnju i finalnom turniru u rukometu Kup Republike Srpske, koji je održan u Gradiškoj areni, a na samom kraju vidjet ćete i nešto opširniji prilog sa nove održane biciklijade. Ali u fokusu ove emisije večeras je naravno fudbal i fudbalske teme, a rekao bih sinonim za uspjeh i definitivno najuspješniji, reći ću, sportski radnik, jer i ulozi fudbalera i ulozi trenera iz Gradiške, počevši od igračkih dana, a zatim i onih trenerskih titula šampiona Republike Srpske sa fudbalskim klubom Kozara, a nakon toga u istoriji upisan sa tri titule u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Dakle, Zrinjski, Sarajevo i Banjalučki borac. Naš gost je trener borca Vinko Marinović. Gospodine Marinoviću, dobro veče i hvala vam na izdvojenom vremenu i na gostovanju. Dobro veče vama i vašim gledaocima i Radio Televizije Gradiška. Evo za početak čestitke na osvojenoj tituli Premier lige BiH. Kako ste vidjeli cjelokupnu sezonu? Hvala. Pa dobro, moram reći da je sezona zaista bila naporna i evo sad sa ove distance i sam, kao što ste rekli, neko sam koji je osvojio tri titule, mislim da je Premier liga Bosne i Hercegovine zaista jedna ova zahtjevna liga i sigurno da nije lako osvajati, odnosno biti prvi u ligi, tako da je svaka titula nosila neke svoje, jel tako, uvijek izazove, tako i ova. Što se nas tiče, mislim da je borac ove sezone, da smo mi od samog početka sebi postavili cilj, a to je bilo osvajanje titule, koje je bilo nekako prvenstveni cilj. Naravno, tu smo računali i na kup. Došli smo do finala, nažalost nismo ga osvojili, ali sve u svemu, kad pogledamo, sigurno da smo imali jednu zaista uspješnu sezonu. Tu isto moram da kažem da smo kroz ovu sezonu isto tako i afirmisali dosta i mladih igrača, što je sigurno jedna velika dobit, jer nije lako osvojiti nešto, a u sve to imati i mlade igrače i oni su stekli jedno određeno iskustvo, ali sigurno da smo imali jedan miks zaista kvalitetnih igrača, ovih, da kažemo, malo koji imaju iskustva i ovih mlađih, i to smo kopili u jedan tim koji je dosta dobro funkcionisao i kroz čitavo prvenstvo, i mislim da je samim tim taj jedan niz koji smo napravili od te 23 utakmice bez poraza, još tome kada dodamo i tri utakmice u kupu, znači to je bilo nekih 26 utakmica, zaista je to sjajno i to nije ni malo lako, i na kraju, naravno, kao posljedica toga došlo je i ovo osvajanje ove titule. Ali isto tako sigurno da smo i na početku imali, da kažemo, i dosta tih izazova, s obzirom da smo doveli, znači na početku priprema prošle godine, doveli smo dosta novih igrača. Mm-hmm. 17-18 novih igrača je bilo i ono što je trebalo je to sve ukopiti. Ono što je, nisu oni dolazili odmah, nego su dolazili tako po nekom vremenskom periodu, tako da smo zadnja pojačanja doveli, to su došli Grahovac i Nišić na toj prvoj pauzi reprezentativnoj, tako da smo se tek tad bili kompletirali i trebalo je to sve uigrati, naći najbolji model igre da bi došli do svog cilja. Evo, na kraju uspjeli smo i sigurno da velike zasluge idu igračima, naravno svima ostalima, jer sve mora funkcionisati na najboljem mogućem nivou. Tako da i kako je prvenstvo odmicalo, tako smo i mi
podizali formu i na kraju uspjeli doći do titule. Da. Malo evo, pomenuli ste, nedostajalo za duplu krunu, međutim nemate mnogo vremena za odmor. Zapravo evo već ubrzo kreću pripreme, očekuju vas utakmice evropskih takmičenja. Da, pa nema puno vremena, to je otprilike, evo već u ponedjeljak počinjemo pripreme, već otprilike nekih mjesec dana posle toga očekujemo i prvu utakmicu u Europi, ono što evo, malo nas je nam dalo još malo dodatno snage, sigurno i to što smo nosioci, što evo, tako se izdešavalo. Što je Real pobjedio u finalu Lige šampiona, tako da je došlo do određenih pomjeranja gdje smo mi nosioci, ali opet i to ne mora ništa da znači, jer nema, u fudbalu nema lakih protivnika, ali opet sigurno daje nam neku veću mogućnost, jel tako da možda eventualno prođemo i to prvo kolo i da onda gledamo utakmicu po utakmicu dok ćemo stići. Dakle, ponovo evropski izazovi, ponovo izazovi pred nama, vidjet ćemo, sigurno bit će još i nekih odlazaka, bit će i dolazaka, tako da opet smo na nekom, da kažemo, početku, ali nadam se da ćemo opet biti malo sigurno bolji nego što smo to bili pred prošlu godinu, pred utakmicu sa Austrijom koju smo igrali, da ćemo biti opet, da tako kažem, malo kompletniji, bar u tom smislu. Evo, prije pauze, još samo oko ljetnog perioda, pretpostavljam da ćete već u narednih desetak dana pokušati formirati tu neku sliku igračkog kadra. Znate li u ovom momentu otprilike da li na nekog više ne možete računati, da li potencijalna pojačanja pred nastavak, odnosno da, početak? Da, pa, sigurno da znamo, jer ima igrača kojima ističu ugovori i dobro, ovo je jedan osjetljiv period kako za nas, za sve, jer znate zašto? Zato što vrlo brzo počinju pripreme, znači nemate puno vremena. Naravno, igrači uvijek gledaju da sebi nađu neku najbolju soluciju gdje će nastaviti dalje, tako da nekad malo i svi čekaju. Tako da će opet tu biti sigurno tih problema, jer nekad ne možete odmah nekoga ni dovesti, jer uvijek neko ima nešto, čeka i ne žuri se. E, to je onaj problem, jer smo u jednom kratkom vremenskom roku da možemo to sve kompletirati, ali opet bitno je da imamo tu okosnicu i vjerujem da ćemo u tih narednih nekoliko dana i pred ovu utakmicu u Europi da ćemo bar uspjeti koliko toliko da dovedemo ono što planiramo. Vidjet ćemo, naravno ima opticaj igrača, ali ono kao što sam rekao, vidjet ćemo sad na koji način i da li ćemo uspjeti to sve uraditi na vrijeme. Hvala za ovaj prvi dio razgovora, poštovani gledaoci, u nastavku naravno pogledat ćemo našu rubriku Prvi tempo, evo tri nova prijedloga i vidjet ćemo ko je imao najviše glasova u proteklih 7 dana. Prave zmajeve. Nastavljamo naš razgovor. Evo, vidjeli smo upravo, dakle, rukometaš Jovan Janković je imao najviše vaših glasova u proteklih 7 dana, a ovo je ujedno posljednja
posljednje izdanje naše rubrike Prvi tempo, najbolji potez za ovu takmičarsku sezonu, sportsku godinu 23-24. Mi smo izdvojili tri poteza sa fudbalskih terena, ovdje u Gradišci kadet Kozare Tarik Ramljak je naš prvi prijedlog, Danilo Vujičić ovaj sjajan gol drugi prijedlog i senior Kozare Dejan Glišić je treći prijedlog. Glasati možete u narednih 7 dana na Facebook stranici Radio Televizije Gradiška, a uvijek kao i do sada kada imamo gosta u studiju prepustimo i gostima da odaberu najljepši potez. A evo, gospodine Marinović, ova tri sjajna gola nekako, mi smo malo razgovarali, teško je odabrati najbolji. Da, teško je odabrati, da, ali ajde, vidim da su gledalci dali dosta glasova za drugi prijedlog, tako da bilo je i to finale, sigurno svi su poti zaista lijepi, evo, mislim, možda su gledalci u pravu, jer je zaista bio jedan sjajan potez, ali isto tako i ovi fudbalski kadrovi, ovi fudbalski potezi, pa ne znam, teško je, sve sto fini golovi. Možda meni drugi gol sa primanjem, malo je bio dosta zahtjevan ovako i iz te strane, možda bi odnio malu prednost u odnosu na ovo što se tiče fudbala, ali zaista su lijepi i fantastični golovi. Da, riječ je o Danilu Vujičiću, zaista jednom od najboljih mladih fudbalera Kozare u ovim momentima. Evo, kada već vratit ćemo se na Borac, kada smo već vidjeli ove poteze sa stadiona Velimir Sombolac, nakratko da se osvrnemo na Kozaru, negdje sam u uvodu rekao, evo, najveći uspjeh u posljeratnom periodu jeste svakako šampionska titula Prve lige Republike Srpske na čelu sa vama. Govorili ste o nizu borca ove sezone, tada je Dalibor Kozić napravio jedan nevjerovatan niz. I evo, od tada nikako Kozara nije uspjela da se, ajmo reći, uvrsti u gornji dio tabele, da napravi jedan iskorak i dođe do titule. Da, pa evo, već i te, gledajući ovako, i tu, kao što ste sami rekli, napravili smo jedan zaista sjajan niz. Ne znam koliko smo imali, sad tačno ne mogu, da li 14 ili 15 utakmica, gdje jednostavno nismo dobili gol, i tad smo se i plasirali u Premier ligu. Međutim, zaista bila to jedna, da kažem, za mene sjajna generacija igrača koja je došla upravo iz omladinskog pogona Kozare, koji su faktički, ako se sad dobro sjećam, mislim da je čak 15 ili 16 igrača išlo u školu, dakle oni su išli u školu, dolazili, trenirali. To je zaista bilo, što se mene lično tiče, sjajno i uspjeli smo napraviti jedan zaista sjajan tim, opet i ovo malo prije što sam govorio, i plasirati se u Premier ligu. Mislim, zaista jedna sjajna generacija, dosta mladih igrača i dobro, gledajući ovako, kad gledamo i Kozaru i sve, mislim da je Kozara uvijek se oslonjala na svoje mlade igrače. Mislim da je ovo jedan neiscrpan izvor ovdje talenata i još od pokojnog Velimira Sombolca, kome sam ja recimo lično zahvalan za dosta stvari koje sam postigao u životu. Evo, sad opet je to i naslijeđeno bilo i tad u to vrijeme. Imamo i sada opet dosta mladih igrača, talentovanih, tako da je to neka DNK Kozare koja uvijek treba biti u budućnosti zastupljena, jer u današnje vrijeme teško je dovoditi igrače i naravno to i financijski dosta košta, ali u svakom slučaju kad imate svoje mlade igrače, onda imaju oni priliku da jednostavno kroz Kozaru sebi prave taj prvi korak u nekim svojim daljim karijerama, što već imamo i dugi niz godina imamo takav primjer odlazaka tih igrača, tako da zaista i mi možemo svi ovdje u gradu biti ponosni, jer sigurno da je to velika stvar kad ovdje odrastete, napravite nešto, odete i kad predstavljate svoj grad u nekim drugim sredinama. Da. Što se tiče borca Premier Liga BiH, čuli smo, bit će i promjena u sistemu takmičenja. Smanjivaće se broj klubova i u Prvoj ligi Republike Srpske, bit će mnogo više, rekao bih, zahtjevnije u narednim sezonama. Kako gledate na podršku i od strane navijača koju je Borac imao i u ovoj sezoni? Gledajte, sigurno, već od ove sezone, odnosno bit će usvojen, ili ako već nije usvojen taj sistem, tako će biti 10 ekipa, dakle bit će i ova sezona još
još zahtjevnija, još napetija, ali isto tako, pa evo, mi smo da, recimo u ovoj sezoni sad imali recimo 5 utakmica sa Sarajevom, pa smo imali 5 sa Zrinskim, pa smo imali 5 sa Širokim. Nekako smo se već kroz ovaj kup uveli i prvenstvo, naravno, uveli u taj sistem takmičenja, jer u tom novom sistemu takmičenja svi će igrati 4 puta između sebe, dakle bit će zaista zahtjevno i sigurno da i podrška navijača mnogo znači. Mi smo imali zaista jednu sjajnu podršku navijača, naravno na onim mjestima bilo je nekad gdje zbog bezbjednosti jednostavno nisu mogli doći i sigurno da uvijek kad imate navijače da je imama to jedan dodatni motiv, tako da je to bio i nama i jednostavno to sam i rekao u našem uvodu, svi smo bili zajedno i ako niste zajedno teško je doći do trofeja. Ali sigurno da nas čeka jedna zahtjevna sezona i mislim da će i kvalitet sigurno da se da bude još bolji, jer kada napravite tu tih 10 ekipa, sigurno da će tu dosta igrača dolaziti sa dosta kvaliteta i ono što je još najbitnije, evo već sada i dobili smo i sa izgradnjom terena, dobili smo sasvim jednu novu sliku fudbala kod nas, tako da će jednostavno i ti uslovi biti mnogo kvalitetniji, mnogo bolji i komforniji i da će sa samim tim doći i do poboljšanja i kvaliteta. Evo za kraj, samo bliži nam se, možemo reći, evo, pored olimpijskih igara i svjetskog prvenstva, još jedno veliko fudbalsko takmičenje, evropsko prvenstvo u Njemačkoj. Znamo da je Srbija tamo nakon 24 godine. Kakva su vaša neka očekivanja i predviđanja za kraj? Uvijek evropsko prvenstvo i to je zahtjevno, jer nema. U današnjem fudbalu imate zaista pogotovo reprezentacije koje se plasiraju, znači to je skoncentrisan jedan kvalitet. Ono što je isto tako jako bitno, dosta igrača odigra dosta utakmica tokom sezone, jer tu kad se još dodaju svi ti velike ekipe, naravno svi igrači većinom igraju i ta evropska takmičenja, tako zaista je dosta utakmica, tako da će i tu igrati sigurno jednu ulogu od svježine, od svega ostalog, svim reprezentacijama. Što se tiče Srbije, pa ne znam, evo, mislim da grupa nije baš tako ni laka, bez obzira, jer nema danas laganih utakmica, zaista je teško, jer tu sve reprezentacije koje se plasirale imaju svoj kvalitet, tako da mislim da bi ono što bi nešto sigurno zadovoljilo sve, to je što ja mislim da bi bilo jedan dobar uspjeh, to je sigurno plasman znači u sljedeću rundu, da, odnosno u drugu fazu takmičenja. A onda poslije toga, naravno, zavisno od plasmana, zavisno od toga koga ćete dobiti, onda se dobije neki novi motiv, ali mislim da bi to trebalo biti jedan prvi motiv i da bi sa tim sasvim sigurno bili, da bi mogli biti zadovoljni. Hvala vam mnogo na gostovanju, puno sreće u budućem radu i još mnogo titula. Hvala vam. Poštovani gledaoci, naš gost večeras bio je trener fudbalskog kluba Borac iz Banja Luke, Vinko Marinović, a mi ćemo i dalje govoriti o fudbalu, pogledat ćemo kako su kadeti fudbalskog kluba Kozara upisali još jednu uvjerljivu pobjedu. Kadeti fudbalskog kluba Kozara u pretposljednjem 29. kolu Omladinske lige Bosne i Hercegovine Zapad sa ubjedljivih 8-0 pobjedili su Slobodu iz Mrkonjić grada. Nevjerovatnu sezonu mladi Danilo Vujičić krunisao je još jednom odličnom utakmicom, a u razmaku od 9. do 16. minuta postigao je čak 4 gola. Najprije je lijepo pogodio iskosa za vođstvo od 1-0. A samo minut kasnije namjestio je loptu i sjajno naciljao sa 16 metara i to je 2-0. Hat-trick kapiten kadetske selekcije upisao je poslije duela sa kapitenom Slobode, a četvrti gol postigao je sa bijele tačke. Do kraja prvog dijela još jedan gol u mreži gostiju. U 32. minuti Danilo Pavković pogađa od stativu za velikih 5-0. Drugi dio susreta ponovo otvara Danilo Pavković svojim drugim pogodkom za 6-0.
U 46. minuti Dejanović odlično cilja suprotan ugao i to je već 7-0 za domaći tim. Konačnih Kozara Sloboda 8-0 postavio je Veljko Pavković golom u 62. minuti. U posljednjem 30. kolu Omladinske lige BiH Zapad, kadeti Gradiškog tima, gostovaće kod Vršnjaka iz Laktaša. Prelazimo sad na seniorski dio kada je riječ o fudbalu. Najprije kratko da pogledamo sve rezultate 34. posljednjeg kola Prve lige Republike Srpske za sezonu 23-24. Izdvojit ćemo poraz Kozare u Omarskoj od 3-2. Dakle, Laktaši pobjedili Leotar, Radnik i Rudar podijelili bodove. A ono što je mnogo više zanimljivije jeste tabela konačna Prve lige Republike Srpske. Radnik je šampion, 74 boda, to je već odavno poznato. Kozara je sezonu završila na 7. mjestu sa 47. Iz lige ispadaju Omarska i Modrića, a u baraž idu Borac i Romanija. A mi ćemo u nastavku emisije čuti i vidjeti kako je ovu takmičarsku godinu ocijenio šef stručnog štaba fudbalskog kluba Kozara Alen Medović. Pa recimo, ajde, od 1 do 5 dao bi 2,5, jer bilo tu puno grešaka, najviše sa moje strane i malo sa, nemam ekipi šta reći, 2,5. Ja isto sam mislio da možemo više, ali kad vidimo odakle smo krenuli, s kojim problemima, kad sam se vratio sa odmora, više od pola ekipe tu više nije bilo. I to sigurno nije bila moja odluka, niti moja vizija. I morali smo spašavati, šta se spašava, da. Tako da kad to vidiš, onda je to okej. Okay. I vidi se šta nam je falilo konkretno. Recimo, u fazi napada mi smo izgubili igrača koji je dao ove godine 35 golova. I cijelu godinu mi nismo imali centralnog napadača. I to za ovakvu igru je veliki hendikep. Ali to nema veze, to tako trebalo da bude, bilo je, mi smo sad ovdje da naučimo iz greške koje smo pravili i da ih ne napravimo više i da naučimo toga i da napravimo taj raskorak. To su, ajmo reći, za mene sporedne stvari, sad ću vam ja reći šta je za mene suština svega i to sam i prezentirao i klubu i to. Suština svega je to da najodgovorniji za performans prvog tima je šef stručnog stožera. Onda je taj odgovoran i za stožer. Mi smo krenuli ispod nule, bez svih tih pet principa, i mi još uvijek tapkamo na nekom amaterskom nivoju. To, još uvijek nismo svjesni šta znači profesionalni život stožera, igrača. Šampiona u drugoj ligi Republike Srpske grupa Zapad dobili smo u posljednjem 30. kolu, evo svih rezultata. Podjela bodova u Čelincu, Gorica bolja od Slobode, a Proleteri FSA odigrali neriješeno 3-3. Brdo Borac 3-2, u Žeravici slavila Sloga sa 3-2, Crni vrh poražen od Dubrava, Progres Pole 2-2 i Naprijed Sloga Trn 1-2. Upravo je ovom pobjedom Trnska Sloga nakon 14 godina ponovo prvoligaš. Evo konačne tabele poslije 30 kola. Sloga ima 64, Crni vrh će u baraž sa druge pozicije 61, Dubrave na kraju zauzele 11. mjesto s 36, Jedinstva na poziciji niže s 2 boda manje. Iz lige trenutno ispadaju Čelinac 29, Sloboda 26 i Progres sa 11 bodova. Prelazimo u regionalnu ligu Republike Srpske, grupa Zapad. Odmah moramo isteći da je i u ovom rangu takmičenja i u područnoj fudbalskoj ligi Gradiška i u gradskoj bilo mnogo nefudbalskih stvari u posljednja tri kola i nadamo se da toga neće biti u narednim sezonama, da će sport biti na prvom mjestu. Što se tiče regionalne lige, odigrane utakmice posljednjeg 26. kola. Sve pobjede domaćih ekipa, najuvjerljiviju je ostvarila Mladost sa čak 7-0.
A mi ćemo u nastavku emisije priloge sa fudbalskih terena prvi pogledati iz Gornjih Podgradaca. U poslednjem 26. kolu regionalne lige Republike Srpske grupa Zapad, Sloga Dipo je na stadionu Dr. Milutin Vučkovac dočekala Polet Krajišnik iz Dragočaja i ostvarila pobjedu rezultatom 3-1, te na najbolji način završila sjajnu sezonu u kojoj je osvojena titula vicešampiona. Prva prilika na meču viđena je u 9. minutu, kad je Slaven Kovljen pobjegao odbrani gostujućeg tima, ali je bio za malo neprecizan. Gosti su zaprijetili u 26. minutu kada se u prilici našao Savanović, ali je i on bio neprecizan. Kolosalnu priliku za postizanje gola imao je Savić u 35. minutu, ali je reagovao veoma loše. Već u narednom napadu prilika je za Slogu, Kovljen ponovo nije precizan. U 38. minutu penal za Slogu. Oteo je Kovljen loptu od gostujućeg igrača, ušao u 16-terac, gdje je oboren i sudija je dosudio najstrožu kaznu. Kovljen je izveo penal te doveo Slogu u vođstvo. Mogla je Sloga poduplati vođstvo prije odlaska na odmor, ali Kovljen nije uspio lobovati golmana gostiju. Dobra igra domaće ekipe nastavila se i u drugom poluvremenu, te je već u 47. minutu Bjelić zaprijetio gostima. U 53. minuti imala je Sloga priliku preko Maletića, koji šutira ravno u golmana Polet Krajišnika. Isti igrač kreirao je sebi priliku u 64. minutu, no bio je neprecizan. Na drugoj strani prijeti Škrbić, ali Šmitran sjajnom intervencijom spašava mrežu. U 77. minuti Kovljen je izbjegao ofsajd zamku, ušao u kazneni prostor i asistirao Ognjenu Đorđiću za 2-0 ekipe iz Podgradaca. Dozu neizvjesnosti u meč unio je Savanović kada je u 82. minuti smanjio na 2-1. Sve dileme oko pobjednika riješio je Slaven Kovljen golom u sudijskoj nadoknadi za konačnih Sloga Dipo Polet Krajišnik 3-1. Vidjeli smo ovu pobjedu Sloge Dipo, a sada da vidimo kako je ekipa 13 s Kojevki pobjedom završila sezonu. Na oproštaj od navijača na stadionu Gajevi, ekipa 13 Kojevki pružila jednu od najboljih utakmica u prvenstvu i sa visokih 4:1 savladala ekipu Plamena iz Donjeg Vodičeva. Prvo uzbuđenje domaćim navijačima priredio je Nemanja Davidović, koji poslije odličnog dodavanja Damjana Mitrovića nažalost pogađa samo spoljni dio mreže. Na prvi pogodak čekalo se do 21. minuta. Poslije kornera sa desne strane, u 16-tercu gostiju najviši je kapiten Aleksandar Majdanac, koji matira glavom golmana Medića. Poslije pogodka kapitena Majdanca, domaći su mogli povisiti vodstvo, ali odbrana Plamena na visini zadatka. Priliku za izjednačenje imaju i gosti. U toj namjeri spriječio ih je golman Vasić, koji brani šut sa vrha 16-terca. Domaći nastavljaju sa ofanzivnom igrom, ali Lugonja ne koristi priliku pošto je sam izašao pred golmana gostiju. Po nepisanom pravilu neiskorištene šanse domaćina gosti kažnjavaju u 34. minutu. Poslije anemične reakcije odbrane domaćih Milan Gligić postiže izjednačujući gol. Do kraja poluvremena bilježimo još šut Mirka Čikića preko gola. U nastavku u 55. minutu, 13 Kojevki ponovo u prilici, ali golman Medić paradom spašava svoju mrežu. 13 Kojevki do vodstva stižu u 65. minutu. Poslije slobodnog udarca u kaznenom prostoru ponovo je najprisebniji kapiten Majdanac. 5 minuta kasnije Majdanac upisuje svoj hat-trick u ovoj utakmici poslije odličnog proigravanja od strane Dušana Novakovića. Tačku na efikasnu igru 13 Kojevki u 78. minutu stavlja Daniel Lovrić evrogolom sa 18 metara za konačnih 4:1. Sa nova 3 boda, ekipa 13 Kojevki prvenstvo je završila na 5. poziciji.
sa 12 pobjeda, 8 remija i 6 poraza. I u regionalnoj ligi u posljednjem kolu smo dobili novog šampiona, to je Lauš. Pogledajmo tabelu konačnu. Lauš 52, Sloga Dipo 51, Bratstvo iz Kozinaca 49, 13 Kojevki sezonu završavaju na petom mjestu sa 41 bodom, Lijevče 9 sa 35, a trenutno 5 ekipa ispada iz lige, Bratstvo Kozarac, Krajina, Polet Krajišnik, Sloga i ekipa Karanovca. Toliko i o regionalnoj ligi, a sada prelazimo u područnu fudbalsku ligu Gradiška. Nemile scene na stadionu Krndije, još jedan meč je prekinut. Ekipa Torpeda je napustila teren, također i susret u Šibovskoj nije završena, prekida je bilo i u Kukuljama. To su te stvari koje najmanje želimo gledati na fudbalskim terenima. Nadležni organi, područni fudbalski savez Gradiška i fudbalski savez Republike Srpske imaće mnogo posla kako do ovih stvari više ne bi dolazilo, a mi se nadamo da će u narednim godinama fudbal biti i sport samo u fokusu. Pogledajmo rezultate predposljednjeg kola. Kozara Laminci 4-2, Borac Sloboda 2-4, Biseri Župa 0-4, prekid dakle na stadionu Krndija, obrada s Torpedo bilo je 1-0 u 60. minuti. Borac Šibovska Milan također nije završena utakmica, Mladi Krajišnik Potkozar je 1-3 i u Mašićima Borac Omladinac 1-2. Kolo prije kraja, pogled na tabelu o kojoj nećemo govoriti koliko ima bodova, dok Područni fudbalski savez Gradiška službeno ne registruje dakle ove dvije pomenute utakmice, a u nastavku odmah da vidimo parove posljednjeg 26. kola. Laminci, Borac Mašići, Omladinac, Mladi Krajišnik, Potkozar je Borac Šibovska, Milan Obradovac, Torpedo Biseri, Župa, Borac Maglajani i Sloboda će dočekati ekipu Kozare. Toliko o fudbalskim informacijama. Prelazimo na rukomet, ono što smo najavili na samom početku. Dakle, 28. finalni turnir Kupa Republike Srpske održan je u Gradiškoj areni, a slavio je viceprvak BiH i osvajač Kupa BiH Banja Lučki Borac. Rukometaši Banja Lučkog Bora Cemtela novi su šampioni 28. izdanja Kupa Republike Srpske. U finalnoj utakmici u Gradiškoj areni pobjedili su Slogu iz Doboja rezultatom 35:28. Za ekipu Irfana Smajlagića ovo je 16. titula u najmasovnijem rukometnom takmičenju u Republici Srpskoj. Za najboljeg igrača i strijelca turnira sa 23 gola proglašen je Vladan Đurđević, desno krilo Banja Lučkog tima, dok se u poraženoj ekipi istakao mladi Dario Đenadija sa 11 pogodaka. Mogu biti zadovoljan prvenstveno kao pojedinac ispred ekipe, ali sigurno da možemo biti kao ekipa zadovoljni. Kruna na kraju sezone, još jedan trofej, još jedna titula i više nego korektna sezona za nas. Imamo, drugi smo završili u ligi i osvojili smo Kup BiH i Kup Republike Srpske. Tako da sigurno možemo biti zadovoljni i nastaviti sljedeće godine još jače. Ne znam šta bih rekao, zasluženo je Borac bio bolji, ja im na tome čestitam. Dali smo sve od sebe što se, ja mislim, dalo vidjeti, tako je kako je, bolje je pobjedio. Pa mislim da je bio prezdan taj njihov roster, taj veći broj igrača. Nas je stigao umor i to se evidentno vidjelo i odrazilo na našu igru, pogotovo u zadnjih 15 minuta kad smo trebali malo da stisnemo. Najbolji golman finalnog turnira Republike Srpske bio je Milutin Bogdanović iz Dobojske Sloge, koji je u dvije utakmice upisao 22 odbrane. Hvala puno čestitkama, bilo je veoma lepo, odlična organizacija čitave završnice kupa. Čestitao bi ekipi borca na zasluženo osvojenom trofeju. Mi se okrećemo, idemo malo na zasluženi odmor, pa se okrećemo narednim obavezama za narednu sezonu. Vama nije prvi put da ste ovdje u Gradiškoj areni? Nije, meni već drugi put, prošli put sam osvojio kup ovdje, a ovaj put smo bili drugi. Nadam se da ćemo još koji put doći, jer stvarno uslovi su izvanredni i nadam se da ćemo ponovo doći. U polufinalnim mečevima Bora Cemtel pobjedio je Gradišku Kozaru rezultatom 31:29 pred više od 500 gledalaca
dok je Sloga poslije boljeg izvođenja sedmeraca sa 39-38 savladala Leotar. Mi smatramo da smo na najbolji mogući način predstavili naš grad, naš klub i da su posjetioci u Gradiškoj areni mogli da vide dobar rukomet ova dva dana, lijepe poteze i vjerujem da su zadovoljni napustili turnir. Još sam pod jakim emocijama i još to presabiram u sebi, ali mislim da ovo što smo sinoć doživjeli od Gradiške publike, vjerujem igrači su dali, isto su ih nagradili za njihovo navijanje svojom igrom i borbenosti. Malo je falo da iznenadimo i rukometni klub Borac. U svakom slučaju čestitam rukometnom klubu Borac na osvojenoj tituli Kupa Republike Srpske. Osvajaču Kupa Republike Srpske za sezonu 2023-24 pripala je novčana nagrada od 3000 konvertibilnih maraka, dok je poraženi tim dobio 2000 maraka. Prvo se zahvalio gradu Gradišci i načelniku, gradonačelniku gospodinu Nažiću na jako dobroj organizaciji i rukometnom klubu Kozara. Pobjedio je stvarno Borac i najbolji, sve je bilo u najboljem redu. Idemo dalje, u svakom slučaju vidimo da je rukomet u ekspanziji. Do četiri dobre utakmice su bile, tri dobre utakmice su bile. Pogotovo utakmica je bila za nezaborav između domaćina i Borca. Tako da sam srećan i zadovoljan. Nadam se da će to se i prepoznati od strane ministarstva i nadležnih institucija da se pomogne ovom sportu, jer ovo je bazni sport, ovo je jedan sport koji je sigurno i zaslužio da se bar pokuša vratiti neke stare grane, i muški i ženski, u svakom slučaju jedan lijep vikend. Po drugi put finale, odnosno finalni turnir Kupa Republike Srpske u rukometu, a mislim da ovo zaista značajna promocija i ne samo grada, već i sporta i sportske dvorane. Vidjeli smo zaista sjajne utakmice, gosti Gradiške su danas bili rukometaši, odnosno juče i danas rukometaši Trebinja, Doboja, Borca, Banja Luki i naravno domaćin je tu bio Gradiška. Zaista jedna sjajna priča gdje smo ugostili rukometaše, veliki broj publike. Moram da kažem da smo bili danas počastovani i dolaskom savjeti predsjednika Republike Srpske za sport i omladinu, gospodina Mladena Bojinovića. Organizatori finalnog turnira bili su Omladinski rukometni klub Kozara, Arena Gradiška i Rukometni savez Republike Srpske. I na samom kraju emisije, također kao što smo najavili, održana je u Gradišci još jedna biciklijada dr. Borislav Šokčević u organizaciji biciklističkog kluba Challenge. Evo šta smo zabilježili. Na tradicionalnoj biciklijadi u Gradišci okupilo se više od 500 ljubitelja biciklizma. Startno mjesto bio je plato kulturnog centra odakle su se biciklisti predvođeni članovima porodice pokojnog doktora Borislava Šokčevića uputili na jezero u Lamincima, gdje je upriličen prigodan sportski program i dodijeljene medalje svim učesnicima. Sin pokojnog Borislava Šokčevića, idejnog tvorca biciklijade Mladen Šokčević, koji je sa još 14 članova porodice došao na biciklijadu, izrazio zadovoljstvo velikim brojem učesnika i zahvalio učesnici i organizatorima što nastavljaju ideju njegovog oca. U moje ime i u ime porodice se zahvaljujem organizatoru Slavoljubi Lajcu i BK Challenge-u i turističkoj organizaciji grada Gradiške. Jako nam je drago da se nastavlja tradicija, pogotovo što nosi ime mog oca. U principu on se bavio time, pokrenuo je biciklijadu u Gradišci, bio je uvijek dobar odziv kao i sad. I ja se nadam da će se i nastaviti ovim tempom. Najmlađi učesnici uživali su na poligonu postavljenom na platou kulturnog centra. Neki od njih shvatili su ovo kao ozbiljen sportski događaj. Kako si se pripremao za ovu vožnju? Pa tako što sam svaki dan izlazio van i vozao da skrećem lijevo-desno i da se penjem na biciklo sam i da krenem sam. Vozim biciklo na dječji poligon. I šta ste radili na poligonu? Pa vozili smo se. Dobro, je li bilo nekih prepreka? Šta ste morali sve da radite tokom vožnje? Morali smo da radimo da pratimo stelice. Pa išla sam na poligon, a iću i do jezera. Šta ćeš raditi na jezeru? Pa i tamo ću možda jesti sladoled i možda ću voziti što oko jezera tamo. Inače, ili voliš da voziš bicikl? Koliko često voziš bicikl? Pa vozim ga stalno skoro i volim ga baš voziti.
i djeca nešto starijeg uzrasta koja su došla u velikom broju oduševljene su jednim ovakvim događajem u našem gradu. Pa najviše sam krenula sa društvom i volim da vozim bicikl, idemo da se družimo i da se zezamo, a i voljela bih da malo bolje upoznam okolinu, na primjer put do jezera Laminci i tako. Mislim da je stvarno zadovoljstvo da imamo čas da učestvujemo u ovakvoj prilici baš u našem gradu. Da je Gradiška biciklijada izašla iz okvira lokalnog događaja potvrdio je i Velibor Radić, koji živi i radi u Italiji, a trenutno je na odmoru u rodnom Prnjavoru, odakle je sa prijateljima došao na biciklijadu u Gradišku. Već treću godinu dolazim i jako je lijepo i sviđa mi se to, ovakav skup koji je ima dosta bicikla, odnosno i mladih i starih ljudi. Pa došao sam sa jednim kolegom, naš četvoro, došlo je na tu biciklijadu i on dolazi redovno i ja sam sa njim tako došao. Pa, lijepo je. U biciklističkom klubu Challenge, organizatoru i ovogodišnje treće biciklijade dr. Borislav Šokčević, zadovoljni su brojem učesnika. Smatraju da su postigli ono što i jeste cilj jednog ovakvog događaja, promocija zdravog načina života i porodično druženje. Veliki broj ljudi nije bio prijavljen na današnji dan, to jeste 156 osoba nije bilo prijavljeno zato što smo limitirali broj prijava na 500. Međutim, taj broj neprijavljenih kandidata za biciklijadu je otišao u rekordnom vremenskom roku, a samim tim i poslije od svih prijavljeni takmičari, to jeste učesnici, su i svoje brojeve pokupili i trenutno znamo da brojimo preko 500 učesnika na ovogodišnjoj biciklijadi. Cilj jednog ovakvog događaja je da probudimo tu svijest kod ljudi koliko je bicikl u suštini i zdravo i korisno u današnje vrijeme. Sve više ljudi su se predijelili na automobile kao glavno prevozno sredstvo, međutim u gužama se već ljudi lagano počinju vraćati na bicikl kao što je to bio slučaj prije 10-15 godina. Cilj ovakve manifestacije je da probudimo svijest tog boravka u prirodi samih porodica i zato ovo nije samo klasična biciklijada vožnja biciklom, nego kao jedan jednodnevni izlet porodice, to jest roditelja sa svojim djecom i širom rodbinom. Tehničku podršku u organizaciji biciklijade pružila je turistička organizacija Gradiška. Divnu saradnju smo imali sa biciklističkim klubom Challenge, naravno uz finansijsku podršku gradske uprave, ali i tehničku podršku i određeni fond nagrade od strane turističke organizacije. Učestvovali smo u toj pomoći u principu i suorganizaciji da se ovo realizuje. Tehnička podrška zapravo podrazumijeva kako medijsko najavljivanje, tako i prijavljivanje u samoj turističkoj organizaciji, ali i sve ostalo što su od nas oni kao glavni organizatori trebali kao pomoć. Treću biciklijadu dr. Borislav Čokčević organizovao je biciklistički klub Challenge Gradiška uz tehničku podršku turističke organizacije i finansijsku podršku Gradske uprave grada Gradiška kao i sponzora. Exotic. Za prave zmajeve. I poštovani gledaoci, polako smo došli do kraja još jedne sportske emisije Tempo. Vidjeli ste predloge za najbolji sportski potez, posljednje izdanje naše rubrike Prvi Tempo za ovu sportsku godinu. Glasati možete do narednog ponedjeljka kada vas čekamo na istom mjestu i u isto vrijeme od 20 časova u programu Radio Televizije Gradiška.